Ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack je tokom posjete Behrambegovoj medresi ukazala na važnost saradnje između Američke ambasade i Islamske zajednice na području muftijstva Tuzlanskog. Ambasadorica je ukazala i na opšti problem, ekstremizam i nasilje. I konačno želim kazati također da sam izrazila zahvalnost i muftiji na ulozi Islamske zajednice u proteklim mjesecima u razgovoru onome što predstavlja problem za sve nas širom svijeta, to je ekstremizam i nasilje. Zaista izražavam zahvalnost Islamskoj zajednici na onome što su radili da razgovaraju o ovome pitanju i mi smo ispred međunarodne zajednice svi zahvalni njima na tome. O saradnji ambasade Sjedinjenih Američkih Država i medrese kroz učenje engleskog jezika govorio je muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, koji je najavio i nastavak saradnje. Došli smo u taj stadij da interesovanje iskazuju i profesori iz drugih zemalja u okruženju. Prošle godine smo imali i petero profesora iz Beograda. Domaćin je redovno bila Behrambegova medresa. Imamo i druge značajne programe saradnje sa školama u Bijeljini, Doboju, sa povezivanjem mladih ljudi, učenika i studenata u ovoj našoj zemlji na zajedničkim vrijednostima kojih na pretek imamo. Radit ćemo i u budućnosti na toj afirmaciji. Dogovorili smo se, potvrdili smo našu saradnju, nastavak saradnje zajedno ćemo, ako Bog da, raditi i u budućnosti. Ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack posjetila je i Univerzitetski klinički centar Tuzla. Direktor kliničkog centra Nešad Hotić istakao je da je ovo prvi put da je upriličena zvanična posjeta delegacije Američke ambasade nekoj od zdravstvenih ustanova na području Bosne i Hercegovine. Ambasadorica je posjetila kliniku za kardiovaskularne bolesti jer se interesirala za zdravlje stanovništva, pogotovo oni koji oboljevaju srčanih oboljenja, dakle plućnih oboljenja i onkoloških pacijenata. Željela je da vidi naše kapacitete i željela je da vidi kliniku koja je definitivno jedna od najprominentnijih klinika naše ustanove i kliniku koja jedina u državi radi određene procedure. Za Univerzitetsko klinički centar Tuzla posjeta i podrška Američke ambasade predstavlja krunu njihovog rada. Nadaju se nastavku saradnje i uspješnih projekata. Podsjetimo, u okviru dvodnevne posjete Američka ambasadorica Maureen Cormack je jučer posjetila gradonačelnika Tuzle, zatim kantonalnu privrednu komoru, a pred bistom Martina Luthera Kinga je položila cvijeće povodom obilježavanja dana ovog borca za ljudska prava.